Povodom Vidovdana slave naselja Banovci i Dunav, 26 ekipa je učestvovalo u nedelju na tradicionalnom turniru u Balotanju. Više od 100 učesnika došlo je iz Beograda, Subotice, Bačke Topole, Boleča, Adica, Novog Sada, Banatskog Novog Sela, Pančeva. Sedmi po redu Vidovdanski turnir u Banovcima potvrđuje da Krajišnici, pogotovo Dalmatinci, nisu zaboravili ići na balote i da ovaj sport kao tradiciju nose sa sobom ma gde god se nalazili. To druženje nas održava jedna sportska igra dalmatinska koja se zove Balote, a ovaj turnir sedmi po redu se organizuje ovdje u Novim Banovcima i drago nam je što se odazivaju u tolkome broju. Počeo sam igrati sa 7 godina. Od starije ljudi sam, ne mogu se baš sjetiti ko je tad bio tamo, ali sa 7 godina smo već balotali. Nažalost, sad toga nema, djeca slabo igraju. Srdečni pozdravi i krajiška pesma igrača čuli su se tokom celog dana i večeri koliko je nadmetanje trajalo. Ove godine najuspešnije su bile ekipe iz Banatskog Novog Sela, Pečenjara Šuša 1 i Šuša 2, dok je treće mesto zauzela banovačka ekipa Vujo. Turniru koji je i ove godine realizovan uz podršku opštine Stara Pazova prisustvovao je i narodni poslanik i predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta. Na ovaj način naši zemljaci, ljudi rodom i porijeklom zapadno od Drine, Krajišnici preko Drinske Srbije, ali i građani Srbije, dakle koji su rodom baš iz Srbije, šalju jednu snažnu poruku da se ne odriču svoje tradicije, da se ne odriču svojih običaja. Upravo je boćanje jedna od tradicionalnih krajiških igara koja je veoma raširena u Srbiji i mislim da je velika stvar da se ljudi okupljaju ovakvim povodima. Posle Banovačkog slede tradicionalni turniri na Altini i u Pančevu, a Balotanja će uskoro biti i na Adicama u Novom Sadu i Subotici.